prostrano polje visokog vazdušnog pritiska i u četvrtak će iznad većeg dela Evrope usloviti pretežno vedro vreme. Tako će biti iznad Balkanskog poluostrva i naše zemlje, ali dalje je tu prisutna hladna vazdušna masa čiji se uticaj širi sa severoistoka. U Srbiji temperatura blago u plusu, ali i dalje jak jutarnji mraz.